أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Surat Al Imran, ajet 147 i 148. Mi smo prošli put počeli da pričamo za bitka na Ohod i još nismo završili i već mi smo već koristili skoro taj sat vrijeme i zato ostali stvari mi ćemo pričati ako Bog da danas. Prije nego da počnemo za danas, samo hoću da ispravimo. Zadnji put ja sam rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on zabranio žene da oni ne plaću kada su došle one zbog Hazrat Hamza. Ali ovo nije bio obična plaća, nego tada žene zbog tuge, oni su i šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, to je bio naricanje i pretjerivanje u virtanju. I tada su čupile svoje kose i glamile su, to je bio neka navika i za taj stvar časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio. Inače, kada se nešto dešava, ovako tužni vijesti, onda nije zabranjeno da čovjek plaće. I čak i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom plakao tako kada neka djeca preselila i kada je on stavio na grob i onda ovako suze teče i neko pitao poslaniće, vi isto plaćete? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja sam isto čovjek i Allah stavio milost, ovo je zbog taj milost. I to je taj stvar da nije zabranjeno kada čovjek plaće, ali zabranjeno je kada je čovjek priča protiv Božje taj odluke i to je taj stvar što je Allah zabranio. Mi smo prije pričali prošli put kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da nevjernik oni dolazi i napadaju u Medina i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem se spremao, ali ovo bio nevjernik, oni su tako planirali da muslimani izađu van grada i tamo bi oni opkolili muslimani. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na čudan način on odlučio sada da on ide još unazad i još dalje od grada. Na primjer, ovo je sada, ako gledate na ovo
slici i ovo je Medina, kao Medina grad, ovo je armija od nevjernika, oni su prošli kroz grada i otišli blizu na Ohod. Ovo može da mislite kao ovo brdo na Ohod. I sada nevjernik, oni su bili blizu Ohod i među taj planine Ohod i ovo brdo Ohod i ovi armija od nevjernika ostao još prazno mjesto. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on saznao, on odlučio da muslimani idu ovdje blizu Ohod, taj brdo, i faktički ovo je sada islamska armija, ovo je nevjernička armija Makanlije i ovdje je grad Medina koja je sada bez neki čuvar. Sada ako ovi nevjernik, oni hoće da napadaju grad je prazan, oni može da napadaju. Zato što muslimanska armija je iza njih, vamo. Ali ovo bio plan od nevjernika da muslimani ako bi ovako izašli odavde i ovdje je bio otvoreno prostor previše i oni su imali velika armija, oni su mogli da opkolili muslimani. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da na leđa bude ovo Ohod i onda kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje je došao i onda nevjerniki, oni nisu mogli da ispuni svoje želje kako oni su planirali, kao bio Halid bin Velid i ostali. Zato što ovdje je sada nazad je Ohod, brdo, i ovdje je islamska armija, ovdje je nevjernik i kada je počeo bitka i prije toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio 50 vojnika, kao ovdje je bio negdje jedan prolaz i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šta god se dešava sa mnom, vi ne smijete da napustite svoj položaj. I kada je bitka je počeo, muslimani su brzo dobili pobjeda i ovi ljudi, oni nisu slušali naredbu od časnog poslanika i oni su odmah izašli, ostao samo 10 i kada je Halid bin Velid gledao i on odmah skupljao svoje vojnike i ovako je došao, pravio i prošao kroz ovaj prolaz i ubijaju ovi 10 ljudi koji su tamo ostali i onda napadali muslimanima i od druge strane ovi nevjernici, oni su isto su skupljali, opet oni su napadali, a muslimani tada nisu bili spremni, oni su mislili rat je završen. I zato bio više ovo šteta. I ovdje je isto bio poruka za muslimani da oni ne smije da odluči sami od sebe kada je Božji poslanik je prisutan. Inače, ovo bio velika greška i kada su zbog ovo greške 70 muslimani su poginuli i ranijeni su bili dosta i šta se tiče nevjernika, oni nisu uspjeli svog sila, nisu mogli da ubijaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to je bio takva bila stanje na ovo mjesto. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad ni korio ovi koji su bježili i čak sutradan, kako smo pričali, sutradan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da ovi nevjernici, oni su već su prošli Medina, ali negdje tamo opet oni stoji. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se bojao, valjda oni da ne opet napadaju. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da prati tih ovi nevjernika i isto je rekao ne smije da dolazi neka nova osoba, nego svi ovi vojniki koji su učestvovali u bitka na Ohod, samo oni smiju da dođu. I to znači časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko on čudo odlučio i samo zato što on imao nada kod Allaha i on
tražio njegov pomoć. Obično ako bude neka obična vojska vođa, ako juče njegova vojska je dobila poraz, da li on bi odlučio samo da ovi vojnik idu na taj liniji? Ne bi niko ovako odlučio. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio samo smiju oni idu na taj bitke koje su učestvovali na Uhud. Dobro, taj onda rat nije bio, oni su bježili, muslimani su onda vratili, ali ovo kada mi gledamo istorija ratova, nema neki takvi primjer da taj vojska koja treba da brani svoj grad, oni su prošli neprijatelji i na njihove leđa oni čekaju da se sretni. I ovo odluka na svaki pogled, na svaki način, ovo bio dobra odluka koja je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio i tako Allah pomagao muslimanima i na kraju oni su učili ovdje da ne smiju da više ne smiju da odluči sami od sebe, nego treba da slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo ajet koje sam danas pročitao, tako se prevod glasi: koliko je bilo poslanika uz koje se borio veliki broj pobožnih ljudi. Oni nisu pokazali slabost zbog teškoća koje su im se dogodile na Allahovom putu. Niti su posustajali, niti su se sagunili pred dušmanom, a Allah voli strpljive. A njihov jedini govor je bio: Gospodaru naš, oprosti nam naše grijehe i pristupe u ovoj našoj stvari i učvrsti korake naše i pomozi nas protiv neverničkog naroda. I ovo isto je bio stanje za sledbenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su izašli samo radi Boga, koji su borili da brani islam i da bi, ako ne bi oni branili, onda šta bi ostao? Zato neprijatelji oni su napadali, muslimani nisu imali neki drugi izbor. I tokom bitka na Uhud muslimani su pokazali nekoliko bezbrojnih primjera kako su bili predani, kako su oni dali svog života radi islam i radi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne samo muškarac, i žene su isto branili. Hazrat Umme Amara radijallahu ta'ala anha, ona bila tokom ovo bitce tamo i ona služila ovi muškarci sa vodom i pomagala ako bio neko ranjen. I kaže se odjednom kada ovi nevjernici oni su napadali, poslije toga kada muslimani su pustili taj mjesto, i onda ona je bacila ovo boca za vode i uzela mač i ona je branila i ona čuvala časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nekad bori od desne strane, nekad bori na lijeve strane, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem glasno uči dova za njoj. I jednom kada je jedan čovjek, ona nije imala nešto što da štiti sebe od napada od nevjernika, i muslimani, kao smo rekli prije toga, da neki su pobjegli i to je bio nešto odjednom, da nisu znali šta se dešava, i jedan čovjek koji bježi i on imao neki štit i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega pozvao
i rekao čovječe, neka ostavi svoj štit. I onda on ostavio. I poslanik njega nije korio, ti si muškarac, zašto bežiš? I ovdje ima jedna žena, ona bori i ti bežiš. I nije rekao ni jednom ništa. Samo tako rekao, neka ostaviš ovo, ovo nije na tvoj korist. On ostavio i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda rekao da uzimaš ti. I ona je uzela i ona isto njen sin bio ranjen i kada isti ovo čovjek koji je napadao, opet on napao, došao drugi put i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Umme Amara, ovo je isti čovjek koji je napadao tvog sina. To znači onda majka kada se sazna, mi imamo primjera na svaki vrsta života i životinje kako majka brani svoje djece. I onda ona je kada čula ovo glas od poslanika i ona je baš napadala tom čovjeku i njegova noga bio ranjen. I isto tokom ovo rat časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio tada vojska vođa, na isto vrijeme on bio Božji poslanik ko prati svoje sledbenike, koja prati kako oni govori, šta oni pričaju i ispravi. To znači on nije zaboravio svoje taj položaj i dao ni moralne učenje. Hazrat Rashid Farsi, on bio porijeklom iz Perzije, bio jedan rob. Kada je jedan nevjernik Ibn Avemar napadao protiv njega i taj nevjernik glasno rekao, hajde da braniš, dolazim ja ću tebe ubiti. Ali taj musliman, sledbenik poslanika Rashid, on isto je glamio i rekao, hajde da sretneš sa ja sam perzijski rob i vidiš sada moje napad. I tako Hazrat Rashid Farsi, on ubijao njega i kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušao i rekao, zašto nisi rekao, ja sam ansari rob. Zato Islam ne voli da vi pravite sada ovdje podjela među nacijama. I sigurno njemu bio žao i on molio da sada odmah očistim ovo što je on pogrešio. I poslije toga brat od Ibn Avemar napadao opet njemu i onda on opet vikao, ja sam ansari rob, hajde da dođeš i taj ansari rob ubio njega isto. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada čuo njegov riječi rekao, Abdullah, vrlo dobro si rekao da ja sam ansari rob. Isto jedan čovjek koji se zvao Abu Amr, on bio na nevjerničke strane, njegov sin Hazrat Hanzala, on postao musliman, on bio musliman. I on borio od ove strane, on borio od druge strane. Hazrat Hanzala, on tražio dozvola od poslanika da njemu dozvoli da on bori protiv svog oca i da bi ubio njega. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio milost za svih svjetova, on njega zabranio i rekao, ne smiješ da ti boriš protiv svog oca i možeš da boriš protiv ostali ovi koji su vojnike. I isto se kaže za jedan sledbenik Hazrat Qatada bin Numan radhiyallahu anhu.
tokom bitke pogodio jedan strijela baš u njegovom oko i ovo je izašao vani. I on odmah je otišao kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovako drži svoje oči i rekao: o poslanice, moja žena je mlada i lijepa, ja volim njoj, ona voli mene, i sada ako ja ostanemo na ovo stanje, ja ću izgledati puno ružno. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah uzeo njegov oko, vratio na mjesto, činio dova i kaže: odjednom ovo bio Božje blagoslova, barakat, što je Allah podario naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i čovjek odmah ozdravio i odmah on isto je izgledao kao prije. I čak se kaže, poslije taj oko više bio oštar, da on gleda od daleko nego drugi, i to je bio onda u redu. Da li može neka druga vojska vođa tako pomaže svog vojnike i da odgojni za svaki stvari? To ne može niko. To može samo naš poslanik rahmatullahi alamin sallallahu alejhi ve sellem. Isto poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod njega dolazi svaki predmet, on presudi među sledbenicima. Kaže se Hazrat Amr bin Jamu, on bio jedan stari čovjek i on bio hrum i imao 4 sinovi. On hoće da ide da bori njegov sin, oni su rekli: ne smiješ, ti si invalid, ti ne možeš, mi smo tu. Ali on rekao: neću, ja ću boriti inače. Šta se tiče časni Kur'an, časni Kur'an dozvoli, ako čovjek invalid, on je slobodan od rata. Ovako se kaže ovo Božje riječi. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. Nema grijeha za slijepe, niti za sakate, niti za bolesne, ako god se bude pokorio Allahu i njegovom poslaniku, on će ga uvesti u džennet kroz koji rijeke teku. Surat Al-Fatah, ajet 18. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada saznao i ovi ljudi su došli, i do tada nije on dobio neka objava u tome da bi, šta bi bio za invalid, da li on treba da bori ili ne bori. I ovo je predmet je pojavio, ovo što ja pričam, ovo bio prije rata. Njegove, ovo Hazrat Amr bin Jamu, on bio, kao sam prije rekao, Harun, imao 4 sinova, oni su bili hrabri kao lavovi i oni kažu: ti nisi dužan da boriš, mi ćemo boriti umjesto tebe. I ostali ljudi koji su tamo bili, oni su isto bili na strani od sinova. Oni su rekli: ti si invalid, ne možeš. Ali on kaže: da li vi želite da moji sinovi, oni idu u džennet i ja ostanemo među takvi?
imao takva navika da se šalio. I onda on rekao, o poslaniče, ja volim da skočim u džennet sa ovakvom nogom i neka mene dozvolite. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda je odlučio i rekao, kada on vidi toliko on voli, i on rekao, ti nisi dužan ili ne možemo da sada tebe branim. I to isto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao objašnjenja ovo ajet la ikraha fi din, nema prisile u vjere. To znači ako je jedan dio dijela nije zabranjeno, onda ne smije sa silom nekome zabranimo za dobro dijela. To znači ne smije da neko radi dobro dijela, da neko kaže da neko mora da radi dobro dijela sa silom, ili da nekome ostavi od dobro dijela. I tako on dobio dozvola. Hazrat Talha radijallahu ta'ala anhu, on kaže, kada je bio bitka na Uhud i kada muslimani su pobjegli, i onda ja sam vidio taj sledbenik Hazrat Amar bin Jamu, i on bio hrum i jedva on trči prema nevjernika i njegov sin. Oboje su napadali, oboje su postali šehid, a prije on rekao, ja se kunim Boga, ja osjetim miris za džennet. I taj Hazrat Amar bin Jamu, on bio zet na Hazrat Abdullah bin Amr. On isto je bio šehid tokom ovo bitce i mi smo prije rekli da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem radi njega poslanik sallallahu alejhi ve sellem kasnije prenio jedan radosni vijest za njegov sin i rekao, od tvog oca Allah kada pitao šta želiš, ali on rekao šta želiš, onda on rekao, o moj gospodar, mene bio toliko drago što sam dao svog života na Božjem putu i ja volim da mene dadneš ponovo život i opet borim da postanemo šehid, opet borim da postanemo šehid. To znači on isto puno volio da druži sa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da bi dolazio da bi dobim život nekoliko puta i idem kod poslanik i borim i dadnem život, i to je bio veliki čas za njega. I šta se tiče sestra od Hazrat Abdullah bin Amr i koja je bila žena za Amar bin Jamu, i ona isto bila predana kao svog muža, kao svog brata. Hazrat Aisha radijallahu ta'ala anha, ona kaže, taj dan ja sam isto izašla i krenula prema mjestu na Uhud i vidim žena, supruga od Amar bin Jamu, ona dolazi prema grad. Aisha radijallahu ta'ala anha izađe iz grada i negdje usput srela. I pitam kako si, šta ima? Ona kaže, sve je dobro, alhamdulillah, sve je dobro. I Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, ja sam gledala, ona je kao nešto tovarala na kamel. I ja sam pitala šta nosiš? I ona rekla, ima tijela od mog muža Amar bin Jamu, ima tijela mog brata Abdullah bin Amr, ima tijela mog sina Khalad. Ali kada je ona pokušala da taj kamel ide prema Madina grad, ali kamel tamo
nije krenuo, nego se samo sjedio. I kada je ona promijenila pravac prema Ohod, taj mjesto, i odmah se krenuo. To znači kamel vrati i nosi ovo svoje tijele na isto mjesto gdje oni su dali svog života. I na druge strane, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo kaže, hajde da idete da tražite Amr bin Jamu i Abdullah bin Amr, i oni oboje su bili povezani jedno i na drugo. I ja volim da kada oni budu sahranjeni, da budu zajedno, skupa, da stavimo u groblje. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži njih i oni dolazi kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To znači ove mrtve tijele isto su krenuli prema poslanika. I kada je Hind, ona je stigla kod časnog poslanika i prenijela ovo šta se dešava, da kamel ne krene prema grad, nego krene prema Ohod. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sigurno on nešto imao, neka takva želja što je Allah ispunio. I Hind, ona je rekla, jeste, on volio da bude šehid i da bude blizu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ponekad jedan čovjek koja ima kao prašina u kose, i kao neki baš običan čovjek, i kada on zakuni za neki stvar i kaže Allah mi tako da bude, i onda Allah tako čini, tako Allah napravi. I ovo porodica bila jedna baš predana porodica radi Islama. Djece, sinovi, oni su bili spremni da daju život više od svog oca. I otac, on više volio da postane šehid. I kao on rekao, ja volim da skočim sa ovom nogom. I on bio hrum, on nije mogao da trči dobro, on nije mogao da stoji i bori dobro kako bi jedan zdrav čovjek bi borio. Ali šta se tiče dobrodjela, šta se tiče njegov stepen, on bio milijone kilometar, mi možemo da kažemo, dalje od ostali ljudi koji su bili, koji može da budu zdravi. I ovo isto je moguće da gospodar Arš ispuni njegov želje. U džennet neće biti niko harum. U džennet svi će biti zdravi. Ali moguće je, možda samo za par sekunde, Allah tako samo za njega odluči da on tamo skoči kako je on planirao. Ovo žrtvovanje nama, kada se pokazuje život sledbenik od Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, isto se ovo pokazuje da koliko bio uzvišeni taj učitelji, kakva visoko imao on stepen taj časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji nije uputio, koji nije učio. Ovi su bili ti Arapi koji prije su bili mrtvi, koji nisu imali nikakvi vrline. Oni su bili takvi ljudi, takva jedna nacija koja opšte bila nepoznata i najniže šta se tiče stepen kao ostali ovi nacije su mislili. Ali zbog duhovni moć od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su promijenili svoj život. I svaka kap dao svedočenje
da časni poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on bio najbolji od svih, on bio najlepše od svih lepši ljudi. I ovi koji su dali žrtvovanje radi Islama i radi časnih poslanika sallallahu alaihi wasallam, neki su bili blizak rodbini od časnog poslanika. Među ovim ljudima su bili stari, mlađi, djece, žene i svi su dali taj život za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I kao običani Mesija alaihi salam u jednom strofom on kaže: E mohabbat, ajab asar numayan kar di, zakhmo marham barahe yar tu yaksan kar di. O ljubav, kako si ti mene promijenio i sada moje stanje je takav radi mog voljeni. Ako ja dobim neki probleme, neki ovi bolove, neki teškoće, neki rane, ali da dobimo nešto lijepo, ovo sve jednako. Ako dolazi problem, ako dolazi teškoće i dolazi od moje voljeni, ja to volim zato što to je od moje voljeni, on je odlučio za mene. Hazrat Abdullah bin Jahaš, on bio bratić na časni poslanik sallallahu alaihi wasallam od tetke, bio sin od njegove tetke. I on kada došao na Ohod, još rat nije počeo. I on došao i odmah molio i kaže: ja imam jedan molba što ja hoću da uputim prema časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Imam jednu molbu koju hoću da uputim prema Boga. I onda on rekao: ovo je moja molba je radi Boga. Allah mi sutra ja ću sigurno susreti sa nevjernike i oni će mene ubiti. Oni će praviti komade, oni će podijeliti moja tijela u komadićima i oni će sakačenija napraviti od mog tijela. Ovo bio neka njihova stara navika da poslije kada oni ubijaju svog neprijatelja, onda ovo pokvari taj tijela, sjeće, nos, uši, nešto tako to napravi. I Hazrat Abdullah bin Jahaš, on moli sam. On kaže kada sutra ja sretnem, ja molim od Allaha da ja budem na njegovom putu ubijan. I da oni napravi komadić mog tijela. I kada prođem od sve ovo teškoće i na kraju je sretnem svom gospodaru. I on mene pita: o moj rob, zašto si ti napravio ovo svoje stanje? I zašto se dešava s tobom ovako? I onda ja bi molio: o moj gospodar, ovo sve se dešavao samo radi tebe. I onda kaže: i moja molba prema Božje poslanika je da kada ja umrem i neka on drži moje imanje. I tako Allah ispunio njegovo želje. On postao šehid i kako je on rekao, tako je bio. Isto jedan sin od Amidža, od časnog poslanika, Hazrat Abdullah bin Haris, on postao šehid tokom bitke na Badar. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam poslije toga on
sam bio ranjen, ali tamo on bio prisutan i dok nisu bili sve ovi šahidi, dok nisu bili ukupan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem svakome obrati, svakome dadne snagu. I ako od jedne porodica, ako bude više šahid, onda odjednom ne prenesi, nego polako on prenesi. Hazrat Abdullah, njegova sestra Humna, čerka od Džahaš, kada je ona došla kod poslanika, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Humna, neka strpi se i neka imaš nada od Allaha za svab. I ona je pitala o poslaniče, zbog čega? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zbog svoje dajđe. I Humna rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mi pripadamo Allaha i njemu ćemo vratiti. Gafara lahu wa rahimahu, neka Allah prosti njega i samiluje njega. Hanijan lahu šahada, neka ova šahadat za njega bude blagoslovljen. I onda je opet časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Humna, neka strpi se i neka imaš nadu od Allaha za svab. I ona je rekla: zbog čega? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: zbog svog brata Abdullah. I ona je opet rekla, Humna opet rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ovo bio glas od njoj kada je slušala da je brat umro. Ona rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mi pripadamo Allaha i njemu ćemo vratiti. Gafara lahu wa rahimahu, neka Allah prosti njega i samiluje njega. Hanijan lahu šahada, neka ovo šahada bude blagoslovljen za njega. Onda treći put časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Humna, neka strpi se i neka imaš nada za savab. I onda treći put pitala: zbog čega? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zbog Mus'ab bin Umair. I ona tada prvi put rekla: jada i nesreća. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato ona bila supruga za Hazrat Mus'ab bin Umair. I kada je slušala vijest za smrt svog muža, i onda ona malo pokazala nestrpljenje. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjek ima toliko pravo za svog žene, koliko nema niko. I poslanik opet pitao: zašto si tako rekla? Zato što prvi dva puta ona učila ovo ajeti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun i treći put nije mogla da se strpi. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, ona rekla: zbog siročade, on ostavio djece. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio za djece od Hazrat Mus'ab bin Umair. I ovo je taj Hazrat Mus'ab bin Umair. Prošli put mi smo pričali da je on bio prvi muallim u Madina i još nešto smo pričali. Zato što ovi muđahidini koji su dali život za islam, nije bio sigurno da poslije njihove djece neće biti siročadi. Imaju jedan poglavar, imaju jedan njihova duhovni otac koji brini za svi. Jednom neko gledao Hazrat Abu Bakr Siddiq radijallahu ta'ala anhu kako on leži na pod
i na njegovoj grudi ima neka djevojčica, mala, i on baš miluje sa njoj i neko pita ko je on, ko je ona. Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu rekao, ona je ćerka od jednog čovjeka koji je bio bolji od mene i on se zove Sad bin Rabi i on bio šahid na bitka na Uhud. I ovo je isti Sad za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem neko je poslao da vi vidijete na koje stanje se on nalazi. Prošli put mi smo pričali o tome. Ovo bio priča za taj dan, za taj bitka, ali ta priča još nije završena. Cijeli dan prije bio rat, ubistve i dženaze, više od 70 ljudi i opet ovo strah, valjda nevjernik, opet da ne napadaju. Ali šta se tiče, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on najviše volio namaz, obožavanje. Prije akšam kada su stigli u grad i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedva ušao u svoj dom. Dvije sledbenike oni su držali njega. Hazrat Bilal radijallahu ta'ala anhu, on učio azan za akšam, za magrib namaz. Hazrat Sad bin Abada i Sad bin Maaz, oboje oni su držali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem od dvije strane. Vi vidite, taj dan poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio toliko ranjen, bio nesvjesan i čak nevjernik, oni su mislili da on je umro. I kada je došao kod kući i čuo azan, onda je izašao na namaz. Ovo bio najvelika pobjeda za molitva. I jedan sledbenik kaže, ja sam vidio u džamija kako ljudi su zapalili neki vatr i oni tamo budu blizu, zbog imaju su rane i tamo gdje je vruće mjesto, oni tamo budu blizu da bi malo osjetili nešto bolje. Možda nekad tada bio neki način za liječenje, nešto tako. I poslije akšam namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u kući i kada je bio vrijeme za jacija namaz, opet Hazrat Bilal radijallahu ta'ala anhu učio azan. I poslanik nije došao vani. Prošao treći noć i svi su čekali. Valjda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio toliko umoran zbog ovo sve truda i bio puno slab. I Bilal onda je otišao blizu i on nazvao poslanika i rekao, namaz je spreman. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet došao za jacija namaz. I ovdje je poruka svi za nas. Koliko imamo mi omladine, zbog nekih sitnih stvari, zbog neki, ne bude neki razlog, ali oni pravi taj razlog i ne dolazi na namaz. Koliko među nas ima koji čuvaju svoj namaz i nije taj namaz da neko bi mislio da ja obavljam 2 namaza ili 3 namaza. Ako ne klanjamo 5 namaza, to znači mi ne čuvamo svoj namaz. I za taj naš učitelj, naš poslanik, naš poglavar, koga mi volimo, mi tvrdimo da mi volimo njega. I ako volimo njega, onda treba da slijedimo njega. Ljubav bez sljeđenja poslanika je prazna, ne vrijedi kod Allaha. I zato mi treba makar da čuvamo svoj namaz. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostao kod kuće, kada je bio na ovo stanje, onda nama
Imamo sada puno olakšenije, mi nismo za takve opasne stanje, treba da dođemo na namaz i slijedimo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ja Rabbe, salli ala nabijeka daiman fi hazihi dunija va bas insani, o naš gospodar, neka blagoslovi, uvijek blagoslovi naš poslanik sallallahu alaihi wasallam na ovom svijetu i na onom svijetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullah.